Prije nekoliko dana, tačnije 26. marta, u avijaciji je počela ljetnja sezona koja će trajati do 28. oktobra. Kakve su projekcije za ovu godinu? S koliko destinacija će biti povezana Podgorica, sa koliko Tivat? Ima li novih linija? Jesu li u pitanju nisko budžetne aviokompanije? Šta bi nam davanje aerodroma pod koncesiju donijelo? Bolju aviopovezanost ili skuplje karte? Sve su to teme za razgovor sa izvršnim direktorom aerodroma Crne Gore, Vladanom Draškovićem. Pardon, koji je naš gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, izvinjavam se. Na početku da vas pitam, Crna Gora je u januaru ove godine u konkurenciji 44 evropske države ostvarila peti po redu rast aviosaobraćaja u odnosu na isti period 2019. godine. To je statistika ACI-a, odnosno Međunarodnog savjeta aerodroma Evrope. Šta to znači u brojkama, koliko je porasta ovio saobraćaj i šta pokazuju možda ovi podaci od januara do marta koji imate sada za ovaj period? Podaci od januara do marta indikuju snažan rast, pogotovo je on izražen, snažan rast u poređenju sa 2022. godinom. On je izraženiji na aerodromu Podgorica nego što je to slučaj sa aerodromom Tivat. Konkretno radi se o rastu od nekih 30% od 1. januara do dana današnjeg za podgorički aerodrom. Tivatski aerodrom, znači kad govorim o rastu njega ravnam prema 2019. godine. Nju uzimamo kao referentnu godinu, znači u odnosu na rekordnu 2019. Podgorica je porasla oko 30%, Tivat ispod 22 ili 3% rekordne 2019. dok su kumulativno oba aerodroma nekih 17 ili 18% u rastu. Ovo su dobri indikatori, sa druge strane mogu blago da zavaraju. Zašto? Zato što postoje cjelogodišnje rute koje su se desile u drugom kvartalu, početkom drugog kvartala prošle godine. Znači, njih imamo u prvom kvartalu ove godine i poredbeno oni mogu da zamagle sliku prema 2019. odnosno 2022. godini kao godinama koje uzimamo za ova poređenja, ali u svakom slučaju očekujemo da će kumulativni rast na oba aerodroma da se desi i održi do kraja ove kalendarske godine, s tim što Tivat ne očekujemo da će uspjeti da sustigne 2019. godinu. Razlog je prije svega međunarodna dešavanja na planu Rusija-Ukrajina. Te 2019. mislim da je Ukrajina donijela nekih 40% ukupnog saobraćaja na Tivtu i to je praznina koju je veoma teško brzo nadoknaditi, ali se ona postepeno popunjava, što je dobar signal. Kazali ste da je ta 2019. godina s kojom se upoređujemo, da li je ona i dalje rekordna godina ili više o njoj ne govorimo kao rekordna? Ona još uvijek jeste. Sad sve su indikatori da će 2023. uspjeti, Podgorica će uspjeti da porazi 2019. kumulativno. Oba aerodroma ipak mislim da neće. Mislim da će 2019. i u narednih 2 do 3 godine biti referentna ako pratimo najbolji rezultat ikada. U najavi sam kazala da je prije nekoliko dana počelo to ljeto u avijaciji, dakle 26. marta, da će trajiti do 28. oktobra. Kazali ste da očekujete dobru sezonu, ali sa koliko destinacija će biti povezana Podgorica, s koliko Tivat ove godine? Podgorica, evo vidite ovako, znači kada govorimo o prebrojivosti destinacija, tu postoje određeni kriterijumi da bi se neka ruta kvalifikovala, odnosno mi je uhvatili da je ispunila minimum uslova za prebrojavanje. Prosto ako vam neko poleti 5 ili 6 puta godišnje, to nije nešto što ćemo mi da reflektujemo i na njemu insistiramo kao povezanost. Mislim da bismo time dovodili u zabludu i sebe i javnost. Neki bazični kriterijum kod kojeg se držimo to je da se napravi najmanje 21 rotacija u toku godine da bismo mi rekli da je to kvalifikovana ruta za prebrojavanje. Kada govorimo o maksimalnom godišnjem broju ruta koje ćemo doseći na oba aerodroma, pretpostavljamo, znači radi se još uvijek o najavama, vidjet ćemo da li će one da se realizuju u kom obimu, da će to biti negdje između 35 i 40, možda 37-8 ruta po aerodromu, znači i Tivat i Podgorica. S tim što kada uzimamo drugi kriterijum za koji smatramo da je jednako važan u procjeni, to je cjelogodišnjost ruta, tu je Podgorica u očiglednoj prednosti. Znači u ovom trenutku ima, u prošloj godini imali smo 18 cjelogodišnjih ruta podgoričkih i 2 tivatske. Ovako kao nekakva poluekskluzivna najava, nećemo detalje jer tu slavu uvijek prepuštam aviokompanijama, na kraju krajeva insistira da se to tako i desi. Mi očekujemo da će u oktobru ove godine desiti se još 2 rute koje će prerasti u cjelogodišnjosti. To je ono čime mi volimo da
Na što volimo da posebno obraćamo pažnju, smatramo da je jedan od strateških zadataka aerodroma Crne Gore da rade na poboljšanju aviodostupnosti. Svima je očigledno da je taj nivo interesovanja aviokompanija visok u ljetnjem periodu, a nešto niži za cjelogodišnje rute, i to smatramo posebnim uspjehom. Znači, ako sve to mjera koji su nama na raspolaganju uspijemo da postičemo saobraćaj na nivou da dostižemo cjelogodišnjost, smatramo to dobrim rezultatom. Hoćete li da nam kažete koje su u pitanju te dvije nove za koje se... Prepustit ću to aviokompanijama. Znači, još isto također uz dozu opreza. Radi se o najavama. Najave mogu da se potvrde, mogu da se izjalove. Ovo što sam rekao je sa razumnim stepenom izvjesnosti, tako da imam slobodu da se tom informacijom podijelim. U ovoj prirodi posla u principu aktivnosti planirate unaprijed. Unaprijed... Taman, kad ste to pomenuli, na spisku država koje ste naveli u preliminarnoj projekciji zapravo gradova je i Kijev od juna do oktobra. I mnogi su se pitali kako Kijev, budući da sada tamo bukti rat. Je li potvrđena ta... Nije potvrđena i najvjerojatnije neće biti. Znači, tehnički ta informacija je tačna, suštinski ona se neće, sa visokom izvjesnošću ona se neće realizovati. Radi se o načinu na koji je tehnički formulisano pitanje i načinu na koji tehnički odgovorne službe aerodromima priprema i odgovor. Znači, Kijev postoji kao najava, ali i vi ja znamo da tako nešto nije realno da se desi. Znači, kompanija sa ukrajinskim registarskim brojem SkyUp je moguće da realizuje nekoliko letova ili možda i više iz Poljske. To je vjerovatno mehanizam prelivanja i samoodbrane ukupno globalnog sistema na dešavanja na način što je, recimo, kada je Rusija obustavila saobraćaj prema Crnoj Gori iz također geopolitičkih razloga, mi smo zabilježili rast sa ukrajinskog tržišta. Znači, vjerovatno je tu došlo do nekog prelivanja. Mi nemamo tu vrstu etničke statistike, ali pretpostavljamo da se ne radi isključivo o organskom rastu, već o transferu koji je rezultirao boljom povezanošću sa Ukrajinom nakon što je Rusija zatvorila direktnu konekciju između Rusije i Crne Gore. Pretpostavljamo da je do prelivanja došlo i dijelom kroz hubove u Beču i Istanbulu. Pretpostavljamo. Isto tako vidimo da raste interesovanje sa poljskog tržišta. Moguće da je to refleksija također ovih odnosa, da je jedan broj putnika sa tog tržišta emitovan kao i posljedica ovih globalnih dešavanja. Ono što najviše zanima gledaoce jeste hoće li biti ove godine nekih novih aviolinija, jesu li u pitanju niskobudžetne kompanije? Novih aviolinija, znači novih aviokompanija ili novih aviolinija, novih kompanija koje će letjeti na postojećim linijama će biti. Tu bih izdvojio Austrian Airlines koji će prve godine ove godine da leti na Tivatski aerodrom. Biće novih linija, očekujemo da Air Baltic sa visokim stepenom izvjesnosti poveže Baltičke zemlje, prije svega Rigu, odnosno Estoniju sa Crnom Gorom. I optimisti smo da će tu da se desi još par linija, kažem, u kumulativnom iznosu da će taj broj preskočiti 35 kao najviši godišnji broj u linijama po aerodromima i Podgorica i Tivat. Ali opet tu nastupamo sa dozom opreza, znači najave se saopštavaju, najave se kasnije potvrđuju. Što budemo dublje gazili u april, mjesec i maj, mi ćemo imati sa terena snažnu indikaciju da li će to da dostigne onaj nivo održivosti da bismo ga mi kvalifikovano i prebrojali. Znači da li će to biti taj broj rotacije. Inače, opet kažem, ako neko samo par puta poleti i sleti, formalno, tehnički, on jeste proizveo i realizovao tu liniju. Suštinski, mi to ne možemo da stavimo na listu i da kažemo da ovo je ruta sa kojom je Crna Gora ostvarila povezanost. Da. Postupak davanja aerodroma u koncesiju započet je 2019. godine. Do sada su kvalifikovana tri ponuđača. Ako se ne varam, premijer Dritan Abazović je kazao da država što prije mora da odgovori ponuđačima. Da li su oni dobili ikakav odgovor do sada? To je pitanje za vlasnika. Koliko je meni poznato, nijesu. Znači, tu bih isto volio da se razgraniče uloge. Nama ne pripada pravo niti obaveza da saopštavamo nove razvojne momente u smislu dogovora, realizacije, ponovne inicijacije, trajnog zamrzavanja, otkazivanja postojećeg procesa. Naša uloga se svodi, ne bih rekao svodi u smislu da je neznačajna, ali naša uloga se prije svega ogleda u našoj, ja bih rekao, i obavezi i odgovornosti da saopštavamo okolnosti i saznanje na temu koncesije i uporednih iskustava kako bismo zajedno kao društvo došli do najboljeg i po svih održivog rješenja. A u konačnom, još jednom, odluku će donijeti vlasnik. Ne znam, ja konkretno aerodromima ne znam u kojoj su oni trenutno fazi razgovora sa postojećim ponuđačima.
Eto, kad ste pomenuli ta uporedna iskustva, šta ona pokazuju? Da li je tačna tvrdnja da će davanjem aerodroma pod koncesiju da bude mnogo bolja aviopovezanost, da će aviodostupnost da bukne, da će niskobudžetne aviokompanije biti zainteresovanije za nas kao za destinaciju, ili takav postupak sa sobom nosi i onju manje popularnu mjeru, to je zapravo rast cijena karata? Ja bih prije branio tezu da je suprotno. Ja ne vidim snažnu logičku strukturu koja podržava takvu platformu. Platformu na kojoj istovremeno sa dolaskom koncesionara raste aviodostupnost. Ja bih rekao da tu je zakonska povezanost nešto drugačija, možda kao i onom fizičkim zakonima, nekim od njih gdje kažete da su te dvije veličine u zbiru konstantne. Znači, jedna raste na račun druge. Ne može da raste aviopovezanost i da rastu cijene aerodromskih taksi. To bi meni ličilo pomalo na perpetuum mobile. Moguće je da postoji takvih slučajeva, ali oni se ne smiju stavljati na sto kao logički dokaz da je ta veza jednoznačna kao u matematici. Nije. Onda vjerovatno postoji neki drugi ležeći uzrok koji dovede do takve situacije. Prosto ako se dvije stvari u hronologiji dešavaju jedna nakon druge, ne znači da se dešavaju jedna zbog druge. Ja lično mislim da upravljačka predaja koncesionaru nosi rizik upravo te okolnosti. Država Crna Gora treba strateški da promisli šta je osnovni cilj. Da li uglancan i ispoliran terminal ili pojačana aviodostupnost. Sigurno ćete dobiti, ne govorim o ovome u pežurativnom smislu, to je dobro, to je svakako kvalitet koji aerodromima treba. Aerodromi su u vrištećoj potrebi za razvojem, ali ne slažem se s ovim terminom, kako ste vi rekli, da će nešto da bukne. Neće da bukne, prije će da utihne. Bojim se da se u stvari umjesto tog buktanja ne desi nam se požar direktno u lice. Znači, aviodostupnost ne leži u direktnoj logičkoj vezi sa dolaskom koncesionara. Naprotiv, moje mišljenje naprotiv, spreman sam da tu tezu izložim stres testu, da je svi zajedno izanaliziramo, jer ne radi se o tome ko je čemu sklon, već koliko je snažna logička veza između uzroka i posljedica koji se pominju kao konačni kriterijum i u donošenju završne odluke koja treba da bude na dobrobit svih. Znači, aerodromi su strateški važni za Crnu Goru zbog aviodostupnosti, zbog značaja aviodostupnosti u cijelom privrednom reprolancu države Crne Gore. Iz tog razloga ja smatram da uz pretpostavku vođenja profesionalnim standardima taj monopol treba razvijati sopstvenim sredstvima i u skladu sa najboljim interesima države. Koncesionar će iz istog zahvata, iz istog rudnika pokušati da naplati i svoju zaradu za koju očekuje da bude visoka, maksimizovana. To je legitiman cilj koncesionara, da se razumijemo. A također i sve ostale troškove, uključujući troškove razvoja, koji su uz to pojačani visokim bankarskim kamatama. Svi ti troškovi treba da se spakuju u isti opseg iz kojega to može da uradi i država. Također mislim da jedna okolnost koja zaslužuje posebnu pažnju i možda nije dovoljno u medijima eksploatisana, u stručnoj javnosti možda jeste, djelimično, da li potpuno, ne znam, a to je da u strukturi državnog vlasništva mi u ovom istorijskom trenutku imamo rijetku šansu da finansiramo ili sufinansiramo razvoj aerodroma iz EU predpristupnih fondova. Treba da, po mom sudu, iskoristimo okolnost da smo mi trenutno granični aerodrom prema Evropskoj uniji. Prema indikacijama koje smo mi dobili, Evropska unija sopstvene aerodrome uglavnom smatra komercijalnom djelatnošću. Međutim, u određenim uslovima oni mogu aerodrome na ivičnim dijelovima Europske unije da smatra infrastrukturnim projektima i da budu zainteresovani da ih podrže. Prosto mi se nalazimo u mogućnosti da realizujemo jedinstvenu šansu sufinansiranja i svaki novac koji bismo na taj način dobili se direktno projektuje kao ušteda u samom razvoju koja bi trebala da bude na dobrobit svih. Prosto kod aplikacije za takva sredstva, najveća specifična težina, opet po mom doživljaju, se dobija ukoliko je država ili aplikant ili snažni podržavalac takve inicijative. Predaja koncesionaru nosi svoje rizike. Da se razumijemo, ona ima i svoje prednosti. Treba biti korektan i nabrojati dobre i loše strane jednog i drugog ugovornog odnosa. S tim što ja lično smatram da imamo obavezu prema svima da pažljivo izanaliziramo gdje je ta veza direktna, uzročno-posljedična, šta je argument, a šta je maketa argumenta. Maketa koja može jako da podražava spoljašnji izgled argumenta, ali u suštini kada je pritisnite da vidite unutra praznina.
i kao konačni ishod takvog procesa donijeti najbolju odluku za sve nas. Koliko je trenutno zaposlenih u aerodromu? Koliko u aerodromu Tivat, koliko u Podgorici, upravo imate li te podatke? Ukupno 910, plus minus 2-3 radnika, nemojte me držati za riječ u ovom trenutku, znači to je negdje 910. Mislim da je na neodređeno zaposleno 805 ili 806 radnika, 64,5 je na ugovoru na određeno vrijeme, ostatak je na ugovorima o privremeno-povremenim poslovima. Kumulativno taj broj se kreće 910, 11, 9. Jesu li sva ta radna mjesta i službe potrebne aerodromima? To vas pitam zbog one sistematizacije gdje je, na primjer, napravljena posebna stručna služba odbora direktora sa troje zaposlenih. Šta rade ti ljudi? Je li oformljena ta služba? Ta služba je oformljena, znači uvažavajući linije hijerarhije, ja ne kontrolišem odbor direktora, situacija je obratna, znači oni imaju apsolutno pravo, potpuno pravo i ja tu ne stojim na putu da vrše i funkcionalnu i personalnu popunu onako kako oni projektuju potrebe u svom dijelu nadležnosti i obaveza. Vezano za ukupan broj zaposlenosti, ne znam i niko ne zna, vjerujte, sve ostalo su spekulacije. Znači, podrobna i temeljna analiza koja bi tačno izvela koji je to optimalni broj zaposlenih na aerodromima Crne Gore, ona traži mobilizaciju svog znanja koje imamo unutra, a također i konsultantsku pomoć spolja. Opasno je ulaziti u analogije po modelu kako je neko drugi. Ja lično nisam pristalica da kopiram igre gdje vidim da neko drugi dobija, a ne razumijem pravila te igre. Aerodromi Crne Gore imaju dvije lokacije. Time vi neminovno duplirate pojedine službe u odnosu na ostale regionalne aerodrome koje su uporedivi po broju putnika i konceptu. Tu se pravi prva logička greška kada se ide u sravnavanje apsolutnih brojeva. Neodrživa je postavka da se to na taj način uradi. Drugo, zavisi da li pružate redukovanu ili neredukovanu uslugu. Treći stepen koji treba da uzmete obzir je također koji je nivo vaše automatizacije, koji procesi su kod vas obavljani sa visokom zahtjevnošću radne snage u odnosu na procese gdje je tu ulogu preuzela mašina ili softver. Sve to kad se spakuje, možda se govori o optimalnom broju radnika. Moj stav da u važećim okolnostima treba racionalno upravljati zadatim statusom, što je moguće racionalnije pridržavati se statusa quo, uz pretpostavku da postoji višak radnika, to u fazama razvoja možda se pokaže i komparativna prednost. Vi u ovom trenutku možete da imate djelimično ili potpuno obučenu radnu snagu koju ćete kasnije brže da stavite u funkciju. Vidite šta se dešava na aerodromima širom svijeta koji su se vodili isključivo kriterijumima ekonomske optimizacije i otpuštali radnike loše projektujući stepen oporavka tržišta, pa smo došli u situaciju da se letovi otkazuju, da su bile gužve, štrajkovi itd. itd. Ovo ne brani tezu da treba ući u nekontrolisano zapošljavanje, da se razumije. Je li ovi 910 optimalan broj? Evo, vas pitam kao nekog sa dugogodišnjim iskustvom. Nema toga ko će da je stogodišnjim iskustvom to da vam kaže istomak. Znači, ne, prosto meni je to prehrabro. Evo ovo da vas isto pitam. Tom sistematizacijom, ako se ne varam, uvedeno i posebno novo radno mjesto direktno potčinjeno odboru direktora, supervizor za bezbjednost, sigurnost, operativne poslove i školovanje kadrova. Mnogo se pisalo o tome da li može jedna osoba sve to da obavlja. Ja lično mislim da ne može. Znači, da se razumijemo, u vremenu sistematizacija je lomljena prema parametrima raznih interesa i onda nijesu te rane od lomova sanirane na pravi način, već su one prerastale i onda je to poprimalo vremeno svoju nekakvu okoštalu formu koja nije najbolja. I sigurno možete tu sistematizaciju da bušite takvim pojedinačnim primjerima. Kad se izmaknemo malo i pogledamo na sistematizaciju i takva kakva je, ona podupire trenutne potrebe aerodroma. Ne možemo aerodrome sada stavimo na klocne tako što ćemo da rješavamo pojedinačni slučaj po pojedinačni slučaj. Mislim da je to vrlo osjetljiva tema, ona je i socioekonomski osjetljiva. Treba da se rješava sve obuhvatno sa planom kuda dalje sa aerodromima, kuda dalje sa razvojem aerodroma. Kada definišemo način i koncept, onda treba postojeću masu, biološku masu, ukupan kvalitet radne snage aerodroma Crne Gore mjeriti i prema potrebama, ali također i u kvantitativnom smislu. Do tada treba upravljati optimalno zadatim stanjem. Li, primjer po primjer, kako da vam kažem, znači to je pitanje. Je li pronađena ova osoba, eto to mi kažete. Da li je neko zaposlen na toj poziciji? Vjerujte da po opisu poslova nisam siguran, ali mislim da jeste.
Evo, sada vas pitam, u zadnje vrijeme u fokusu je ova priča oko otpremnina javnih funkcionera. Vi ste na poziciji izvršnog direktora. Kakav je vaš status u vezi otpremnine? Moj status u vezi otpremnine, moj ugovor ne sadrži tu tačku. Znači, sa tekućim sazivom odbora direktora tu smo se sporazumjeli za manje od 2 minute. Ja lično mislim da ne treba uvoziti sve analogije iz privatnog sektora u državni, u firme gdje vlasništvo države je 100% ili dominantno. Mislim da tu treba da postoji i dimenzija mjere, dimenzija etičnosti, pri čemu ne želim sad da dijelim lekcije lijevo i desno. Razumijem te kategorije, treba im naći mjeru. Nije naš zadatak. Pitali ste me konkretno, znači kod mene je ta tema laka. Ispunjavaju li aerodromi u ovom trenutku sve obaveze? Kako stojite sa financijama? Je li preduzeće trenutno? Od trenutka kako sam ja odgovoran za taj dio, aerodromi apsolutno ispunjavaju sve svoje obaveze. Situacija je dobra, aerodromi su likvidna, stabilna kompanija koja ima snage da kupi potrebno vrijeme vlasniku da donese konačnu odluku. Sa druge strane, aerodromi zbog pogrešnih prioriteta kasne u razvoju, izgledaju i organizaciono i infrastrukturno zapušteni. Sa nestrpljenjem iščekujemo konačnu odluku kako bi se i mi lakše pozicionirali i pomogli u tom procesu. Apsolutno izražavamo spremnost da radimo kooperativno kakva god da je odluka vlasnika, ali na nivou dnevnog poslovanja aerodromi su stabilna firma koja ne duguje. Znači, dospjelih potraživanja nema. Kako se ona pojavljuju na ekranu, tako se čiste. Dakle, aerodromi nisu u toj vrsti problema. Gledali smo one slike prokišnjavanja krovova. Je li to sanirano ili će i ove sezone one kante sa vodom dočekivati turiste na aerodromima? To još uvijek nije sanirano. Dali smo visok prioritet u infrastrukturnom smislu takvoj grupi radova. Očekujemo da se lijepim vremenom, očekujemo, nadamo se, ta sanacija počne za Podgorički aerodrom, terminalna zgrada. Ukoliko sve bude išlo po planu, uvijek postoji prostor za iznenađenje, ali ukoliko sve bude išlo po planu, imat ćemo situaciju da u periodu neke 2-3 godine ćemo taj problem da saniramo. Saniranje je konkretan i korektan izraz. Puna rekonstrukcija košta milione i nije racionalno za time posezati u ovom stepenu vlasničke neizvjesnosti u smislu nosioca konačnog razvoja aerodroma Crne Gore. Dakle, nema većih investicija dok se ne odluči u kom pravcu idu aerodromi? Šta što znači veće? Ima investicija prema potrebama i prema prioritetima. Ona može da bude i velika, ali će se određivati na način da ima produženu upotrebnu vrijednost bez obzira na odabrani koncept. Znači, mi ćemo da nabavimo vatrogasno vozilo čija je nabavna cijena bez PDV-a negdje 0,75 miliona eura. Ja bih rekao da je to veliko. Također ćemo da nabavimo stepenice za prihvat i otpremu putnika. Tu je vrijednost, znači ukrcavanje u vazduhoplove, tu je vrijednost na nivou pola miliona, nešto iznad toga, bez PDV-a. Ja bih također rekao da je to veliko, ali to je nužno. Znači, ta nabavka se vuče od 2016. godine, nije se uspijevalo njenoj realizaciji iz objektivnih i raznih razloga. Moja zahvalnost tom prilikom svim službama koji su bili uključeni, jer mislim da je veliki uspjeh da se došlo na taj nivo realizacije, da ćemo jačati operativne kapacitete i da aerodromi u tom smislu neće to putnik direktno vidjeti odmah, nešto iskusnije oko hoće, ali rješavaju se određena uska grla i nivo ukupne operativne sposobnosti se podiže u mjeri mogućeg. I to je ono što ćemo svakako da radimo, opet vodeći računa i o likvidnosti, o cash flow, vodeći računa i o tome da ne uđemo u investiciju koja može da se pokaže promašena zbog toga što ne poznajemo još uvijek temelj i pravac razvojnog koncepta. A znači, za Tivatski, samo ostao sam dužan, izvinjam se da Tivatu ne preskočimo. Znači, krov Tivat u toku je postupak, također nam je visoko na listi prioriteta. On je uzeo nešto više vremena od Podgorice zato što je taj projekat bio koncipiran kao jedinstvena inženjerska cjelina zajedno sa termotehnikom. Nije ni termotehnika u sjajnom stanju, ali je dovoljno robusna da može da nastavi da radi. Mislili smo da je racionalan princip da se to razdvoji na dvije zasebne inženjerske cjeline. To je potrošilo određeno vrijeme prvo da nađemo konsenzus po tom pitanju, a zatim i tehnologija kako to da izvedemo. Nakon pozicioniranja našeg fokusa isključivo na hidroizolaciju, odnosno da ne idem previše u komplikovanu terminologiju, znači da riješimo prokišnjavanje na način kako ste ga vi vrlo korektno opisali, raspisujemo javni poziv. Zakon o javnim nabavkama ima svoje ograničenja, ali mi se zaista nadamo da u ljetnju sezonu ulazimo sa poboljšanom situacijom u tom dijelu. Da. Samo mi recite za ovu nabavku opreme koju ste rekli da je nužna, kada očekujete, kada će to biti završeno? Očekujemo da, recimo, vatrogasno vozilo dođe u avgustu mjesecu.
rekli biste prekasno, a mi bismo rekli da je to veliki uspjeh, jer se u principu takva godina nabavlja godinu do dvije unaprijed. Takva oprema nabavlja godinu do dvije unaprijed. Za stepenice, trenutno, znači, za obje su potpisani ugovori, za vatrogasna vozila oni su zvanično ovjereni, za stepenice oni čekaju konačnu verifikaciju sa strane izvođača, to je britanska firma. Ugovoren rok isporuke je tu negdje do septembra, s tim što se mi nadamo da ćemo moći sa njima da postignemo nivo mekog dogovora da se isporuka vrši sukcesivno. Nadamo se, ukoliko se to desi, onda već u sami početak sezone i Tivat i Podgorica mogli bi da zakorače sa pojačanim operativnim kapacitetima. Sa ovim kapacitetima jesmo li spremni da opslužimo sve putnike i avioni koje slate na Podgorički i Tivatski aerodrom? Jesmo, definitivno. U ovom milionom kvalitetu, isto da se razumijemo. Znači, očekivani nivo usluge koji putnik percipira i sa pravom želi da dobije na aerodromima Tivat i Podgorica nije visok. On je posljedica raznih okolnosti, znači oprema vremenom stari i to nije reverzibilan proces, nije oprema infrastruktura isto što je vino. Vremenom ne postaje bolje. To je fakt. Mi, eto, u mjeri mogućeg trudimo se da pravilno prepoznamo prioritete. U infrastrukturnom dijelu Tivtu smo sanirali parking pozicije 3 i 5. Kada kažem sanirali, opet ne, rekonstruisali. Ne do nivoa da značajno poboljšamo nosivost, već je tu urađena zamjena habajućeg sloja ispeglane bore i to je nešto što će tada rezultat na kraći period. Dugoročno to zahtijeva jedan temeljni pristup u koji mi ne možemo da zakoračimo ovim okolnostima. Podgorica će imati poboljšani tehnički prilaz robnom magazinu, imaće saniranu poziciju 3, terminal. U ovom soft dijelu gledamo da unaprijedimo kvalitet naše usluge na oba aerodroma kroz nabavku takozvane CAPS platforme, koja u stvari pruža aviokompanijama da uporedo ili sukcesivno koriste check-in šaltere prema potrebama svojih informacijnih sistema. Podigli smo kapacitete u GDPR dijelu. GDPR je vezan za zakonsku regulativu Europske unije. Dakle, putnici Europske unije koji su dovedeni na ne-EU područje od strane evropskih aviokompanija uživaju istu zakonsku zaštitu kao i u EU. To je naša obaveza koju smo pismeno preuzeli još negdje 2018-19. Nijesmo je nekako posmatrali kao prioritet, ali evo, znači, i tu smo podigli kapacitete negdje od marta mjeseca, bit ćemo u stanju da po tom osnovu i razvijamo kvalitet usluge koju uvodimo na oba aerodroma, znači bit ćemo u stanju da pružimo dodatne usluge aviokompanijama koje njima znače, to je takozvana i regularities naplata. GDPR je bio preduslov svemu tome i to je tema. Hvala vam mnogo, gospodine Draškoviću, na izdvojenom vremenu. Hvala vam.